Vežba koja je prvi put od vremena bivše SFRJ izvedena u ovakvim razmerama i formatu istovremeno se održala na 50 lokacija, 24 grada i 26 opština u Srbiji. Tokom vežbe Sistem 2021. subjekti iz Sistema zaštite i spasavanja prikazali su spremnost i sadejstvo u odgovoru na elementarne nepogode i tehničko-tehnološke nesreće. U Leskovcu je prikazana akcija gašenja požara i evakuacije iz zgrade osmospratnica. Cilj je bio provežbati samo spasavanje, dakle evakuaciju iz objekta osmospratnice i reagovanje prilikom početnih požara, kako će ljudi reagovati u trenutku kad dođe do požara, da znaju gde da isključe električnu energiju, da znaju gde im se nalazi mobilna oprema za gašenje požara, kako bi u početnoj fazi mogli sami sebi najviše da pomogu. Vežba je podrazumevala angažovanost gradskih i opštinskih štabova civilne zaštite i vanrednih situacija. U Leskovcu je učestvovalo oko 300 ljudi, među kojima su bili pripadnici sektora za vanredne situacije MUP-a, vatrogasno-spasilačke čete, Crvenog krsta, ekipe službe hitne medicinske pomoći Leskovačkog doma zdravlja, pripadnici policije i snaga jedinica lokalne samouprave, kao i zaposleni u javnoj i javno-komunalnim preduzećima. Štab za vanredne situacije grada Leskovca koordinirao je svim snagama i subjektima sistema zaštite i spasavanja koji su učestvovali. Planom i scenarijom vežbe predviđeno da imamo troje lica teže povređenih i osam lica koji su sa lakšim povredama. Dakle, to su teže povrede koje će sanirati hitna medicinska služba i lakše povrede koje će trijažni punkt proslediti Crvenom krstu. Imamo dakle tu ekipe koje su na licu mesta i pružaju pomoć lakše povređenima. Inače, ukupno u vežbi učestvuje 83 učesnika direktnih i preko 300 učesnika iz lokalne samouprave, dakle ljudi koji su se danas evakuisali. Podršku čitavoj akciji i ovog puta dala je lokalna samouprava grada Leskovca. Grad Leskovac na čelu sa dr. Goranom Cvetanovićem i resornim ministarstvom i tekako pruža podršku ovoj jedinici. Putem opreme, mlaznica, pumpi, prikolice za motorne sanke. U posljednjih nekoliko godina ministarstvo je dosta svoja sredstva usmerilo ka ovoj vatrogasnoj jedinici. Obezbeđena su tri potpuno nova vozila u vrednosti od 670.000 evra. Podsjetimo, u 2021. posle više od 30 godina, vatrogasno-spasilačka jedinica u Leskovcu postala je bogatija za specijalno vozilo sa automehaničkim lestvama koje se koristi za spasavanje i evakuaciju sa velikih visina. Reč je o donaciji Ministarstva unutrašnjih poslova u ukupnoj vrednosti od preko 800.000 evra.